Prošlosti pripadaju slavne spartanske rimske majke koje su volele svoju decu više no sebe i svoju otadžbinu više no svoju decu. Majke koje su znale jednu od najvećih veština ovog sveta, da od deteta stvore herojski, jaka i karakterna čoveka. Namesto ovih majki, sadašnjost pokazuje žene koje misle da se mogu zvati majke ako samo rode dete i nauče ga sebičnosti, žene koje su uvek pre žene no majke i uvek sve drugo pre no žene. Ko ima veće strpljenje na zemlji nego majka prema svome detetu? Čije praštanje nadmaša majčino praštanje? Koje oči plaču tako od radosti nad popravljenim grešnikom kao oči majke nad popravljenim detetom svojim? Svi hrišćani koji imaju jaku veru i veliku smernost pred Bogom mogu stvoriti čudesa. Još kad se uz to udruži i žarka ljubav, onda matere vraćaju zdravlje svoje deci usrdnom molitvom Hristu Bogu i Bogorodici. Znamo primere kako pobožne majke štite od zla svoje sinove preko mora zavetnim postom, molitvom i milostinjom. I one su zaista prave čudotvorke. Čudnovato da sva inteligencija i bogatstvo i zvanje ove visoke dame koja tako blista po salonima nisu bili u stanju dati njenom detetu vaspitanje, makoliko bolje od vaspitanja probisveta iz prljavih predgrađa. Čudnovato da se ta dama sme još pojaviti u društvu, u svili i sa gordim osmejkom, kad ima sina koji je sad zlo kuće i koji će sutra biti zlo celoga društva i cele nacije. Privedite, mnogopoštovane majke, vašu decu Hristu, i naučite ih pre svega revoltirati se protiv zla koje je ovladalo dušom njihovom.